Lekari primarne zdravstvene zaštite u kontinuitetu imaju posla jer je neophodno pružiti adekvatnu pomoć svima koji je traže bez obzira da li je u pitanju prehlada, korona ili pogoršanje hroničnog stanja. Kada je COVID infekcija u pitanju, lekari u COVID ambulanti registruju u proseku 1-2 slučaja dnevno. U prethodnih 7 dana od 282 testirane osobe na koronavirus 27 je pozitivnih. Klinička slika je blaga, kažu lekari Doma zdravlja Pirot koji rade u COVID ambulanti. U slučajima sličnim nazebu, sa kašljem, povremeno temperatura koja nije visoka, sa bolovima u grlu, promoklošću, tako da uglavnom i oni koji su COVID pozitivni nemaju težu fizičku kliničku sliku. Za njih je bitno da odmiruju te dane, bar 7 dana da odmiruju, da uzimaju što više tečnosti i da kod pogoršanja se jave ponovo u COVID ambulantu. Ističu da je ovo leto obeležio i veliki broj slučajeva obolevanja od drugih respiratornih infekcija. Karakteristika ovog leta da smo imali puno gnojnih angina, nešto neobičajeno, malo više nego proteklih godina. Ono što je bitno, imamo puno virusnih respiratornih infekcija, baš zbog konzumiranja hladnih napitaka, zbog rashlađivanja, a takođe tu su i prisutne crevne virusne infekcije i zbog upotrebe voća i povrća, sladoleda i tako dalje, hrane koja nije termički dobro obrađena. U pazarskoj ambulanti pomoć uglavnom traže hronični bolesnici. Ovi vreli dani sa visokom koncentracijom vlage posebno nepovoljno utiču na astmatičare i osobe koje imaju problema sa polenskim alergijama, ističe dr. Kamanić. Njima savjetujemo da uzimaju redovnu terapiju, da izbjegavaju onaj period kada je veća koncentracija polena u vazduhu. Sad u septembru imamo i povećanu koncentraciju polena što se ambrozije tiče, tako da treba da izbjegavaju šetnju, naročito kad je kiša jer tada polen padne, pa eto, izbjegavajte izlazak posle kiše, kad se vratite znači, kući, promenite garderobu, istuširajte se, napravite toaletu nosne i usne sluzokože i uzimajte svoju redovnu terapiju. To je ono osnovno za astmatičare i za sve one koji imaju alergiju na polen. Visok stepen vlage utiče na pogoršanje stanja hroničnih srčanih bolesnika, osoba sa reumatskim artritisom i stanje pacijenata koji boluju od hronične opstruktivne bolesti pluća. Oni bi trebalo da redovno uzimaju terapiju i izbjegavaju najtoplije delove dana za izlazak, dodaje dr. Kamanić.